Večerašnji sportski blok počinjemo sa kraljicom sportova. Miljane, zašto je to kraljica sportova? Ajde pre. Pa više razloga, definitivno jedan od bazičnih sportova i to je skup disciplina koje su izuzetno atraktivne i mislim da će u centru pažnje ne samo kod nas, već i u svetu biti evropski šampionat u atletici. Ova manifestacija počinje sutra u Glazgovu, već prvog dana takmičenja na borilište će atletičari Novog Pazara Elzan Bibić, Amela Terzić, te sjeničanin Asmir Kolašinac. Elzan Bibić će u Glazgovu na evropskom prvenstvu u dvorani ipak trčati na 1500 metara, a s obzirom da se nalazi u prvoj kvalifikacijonoj grupi, na stazu će sutra od 12.50, odnosno 11.50 po vremenu u Velikoj Britaniji. U finale, koje je na programu 3. marta, minut posle 21. časa, idu po dvojica najboljih iz tri kvalifikacijone grupe i još trojica po rezultatu. Bibićev lični rekord i najkvalitetniji ovogodišnji rezultat od 3 minuta 43 sekunde i 13 stotinki, šesti je po vrednosti u njegovoj grupi, a najbolje ostvarenje od 3.38.62 među 10 atletičara ima Norvežanin Filip Ingebrigtsen. Prvi favorit za zlato na 1500 metara je reprezentativac Norveške Jakob Ingebrigtsen, koji će trčati u drugoj kvalifikacijonoj grupi. Ove godine postavio je lični rekord od 3.36.02. 20 minuta pre Bibića u krug za bacanje kugle će sjeničanin Asmir Kolašinac, koji će pokušati da prebaci kvalifikacijonu normu od 20 metara i 90 centimetara ili da se po rezultatu plasira u finale, gde će od 21.35 u večernjem terminu biti mesta za osmoricu najboljih. Kolašinac je ove godine bacao najdalje 20.34, što je 14. ostvarenje među 18 prijavljenih, dok rezultati iz 2019. favorizuju Nemca Davida Štorla sa 21.32, Čeha Tomaša Štanjika sa 21.16 i Boba Bertemesa iz Luksemburga, koji ima hitac od 21 metra i 3 centimetra. Kvalifikacije žena na 1500 metara startuju sutra u 20 sati i 10 minuta, a Amela Terzić će sa još 7 srednje prugašica trčati u trećoj grupi 20 minuta kasnije. Finale u koje će se plasirati po dve najbolje iz tri kvalifikacijone grupe i još tri atletičarke po rezultatu zakazano je za nedelju od 21 sati i 12 minuta. Prema ovosezonskim rezultatima, 26-godišnja Novopazarka sa 4.08.48 i reprezentativka Poljske Sofije Naui sa 4.05.22 favoritkinje su u trećoj grupi. Ove godine najbolja Evropljanka sa 4.01.84 i aktuelna prvakinja kontinenta u dvorani na 1500 i 3000 metara, Lori Muir iz Velike Britanije, trčeće u prvoj kvalifikacijonoj grupi.